politika, počevši od prava osoba s invaliditetom da biraju i budu birani, do pristupačnosti izbornog procesa i biračkog materijala, daleko je od onoga što predviđaju evropske norme. U kom dijelu je potrebno intervenisati? Šta kažu predstavnici nadležnih institucija i nevladinog sektora u narednom prilogu? Realizujući projekat Dostojanstveno omogućeno glasanje, Udruženje mladih sa hendikepom Crne Gore teži i većoj demokratiji u ostvarivanju izbornog prava, u cilju izmjena izbornog zakonodavstva, u kojem će prava osoba sa invaliditetom garantovati tajno i samostalno glasanje, obaveznu pristupačnost biračkim mjestima, biračkom procesu i materijalu. Ono što je jako važno i što je ključni ishod koji očekujemo nakon realizacije projekta jeste da se izborno zakonodavstvo promijeni, to jest da se odredbe koje su sporne mijenjaju, da se unaprijede izborni standardi, da se učešće osoba s invaliditetom u mnogome, to jest da osobe s invaliditetom budu uključene u politički i javni život i naravno da se poštuju preporuke Komiteta Ujedinjenih nacija o pravima osoba s invaliditetom kao i preporuke OEBS-a. Ono što zahtijevamo jeste poštovanje odluke Ustavnog suda kojom ovom odlukom odredba člana 56 stav 5 zakona o izboru odbornika i poslanika proglašena je neustavnim. Na način i u tom smislu je veoma važno da pristupačnost biračkih mjesta bude propisana odredbom u zakonu, a ne pravilima Državne izborne komisije. Posebni zahtjevi također usmjereni su i na propisivanje obavezne pristupačnosti biračke kabine i kutije za glasanje. Također u obavezne boje šablona za glasački listić koja omogućava osobama s oštećenjem vida samostalno glasanje. Također obavezna je i tamnija boja kako bi oni mogli tajno glasati, tajno i samostalno glasati, a ovo je opet, napominjem, izostavljeno u važećim normama. Bilo da je aktivno ili pasivno glasanje, osobe sa invaliditetom imaju jednako pravo glasa kao i drugi građani Crne Gore. Međutim, iz Udruženja mladih sa hendikepom ističu da važeće zakonsko rješenje diskriminiše ne samo osobe sa fizičkim, već i one sa mentalnim invaliditetom, odnosno sve kojima je oduzeta djelimično ili trajno poslovna sposobnost. Udruženje je također 2013. i 2014. godine davalo svoje predloge na izmjene zakona i podzakonskih akata u oblasti izbornog zakonodavstva. Međutim, samo par odredbi je usvojeno od strane radne grupe. Ono što bih istakla, a jako je važno, jeste da je analiza izbornog zakonodavstva koja obuhvata oko 59 zakona iz oblasti izbornog zakonodavstva. Prema toj analizi utvrđeno je da zakoni nisu u potpunosti usklađeni sa konvencijom Ujedinjenih nacija i uopšte sa preporukama OEBS-a. U aktivnom biračkom pravu postoji diskutabilna odredba koja se odnosi na pravo glasa osoba koje su potpuno lišene poslovne sposobnosti, što nije standard Evropskog suda za ljudska prava, smatra i zamjenik zaštitnika ljudskih prava i sloboda Siniša Bijeković. Jedna od tih ključnih dilema jeste i prije svega kapacitet osobe koja se lišava poslovne sposobnosti, imajući u vidu da je još jedan nestandardan u smislu međunarodnih standarda, također jedna nestandardna odredba sadržana, to je da se prema našem zakonodavstvu lice koje je potpuno lišava poslovne sposobnosti lišava trajno. Dakle, ne postoji vremensko ograničenje. U svim tim okolnostima rekao bih da se ta politička participacija lica sa invaliditetom, pogotovo lica sa mentalnim oštećenjima, dovode u pitanje i da to nije u skladu sa standardima, međunarodnim standardima prije svega, odnosno standardima koje je dužno da implementira Crna Gora. Kada govorimo o poslovnoj sposobnosti, Konvencija o pravima osoba sa invaliditetom, dakle UN-ova konvencija, je dokument koji nas na to obavezuje, budući da smo je i potpisali i donijeli zakon o njenoj ratifikaciji, da je ona već dugi niz godina na snazi, tako da smo zaista u obavezi da ispoštujemo i ovaj član 12 konvencije koji se upravo odnosi na donošenje odluka uz podršku. A
prije svega misli se na osobe koje imaju intelektualne smetnje, odnosno osobe sa intelektualnim invaliditetom koje nisu u mogućnosti da samostalno odlučuju i gdje je uopšte u uključivanju u njihovom javni i društveni život potreban određeni oblik podrške. Naravno da sve to nije jednostavno sprovesti, ali mislim da ćemo u narednom periodu morati da se i na zakonodavnom nivou i u praksi pozabavimo upravo osobama sa intelektualnim invaliditetom kako bi i oni bili što je moguće većoj mjeri uključeni u javni život. Bjeković smatra da sud treba povremeno da preispita da li su prestali razlozi za rješenje o poslovnoj sposobnosti u praksi, a pažnja se mora obratiti i na odredbu koja podrazumijeva osobe sa drugim problemima. Kada se to tiče stavljanja pod starateljstvo, odnosno uređenosti koje je uređeno sa odredbe porodičnog zakona, onda tamo imamo jednu odredbu koja kaže da se pod starateljstvo može staviti osoba koja osim mentalnih ovih problema, odnosno duševnih problema, ima i druge probleme koji ga sprečavaju da u punom kapacitetu koristi svoje prava i obaveze. U tom smislu se stavlja pod starateljstvo. Rekao bih da je diskutabilna upravo ova odredba oko drugih uslova ili uzroka zbog kojih se neko lice može staviti pod starateljstvo. Jer u suštini to bi onda barem sudska praksa ili neka druga praksa trebalo da ukaže koje su to druge okolnosti pod kojima se neko lice može staviti pod starateljstvo. Istog trenutka kada takvo lice proglasite poslovno nesposobnim, a to je između ostalog odredba koja u materijalnom smislu reguliše ovu oblast, postavlja se otvoreno pitanje koja su to sve prava i obaveze, odnosno sva prava i obaveze praktično više ne može da sprovodi, odnosno da uživa. Uključivanje u politički i javni život je važna oblast, kojom se bavi strategija za zaštitu od diskriminacije i postizanje jednakosti za osobe sa invaliditetom, što je također uređeno i zakonom o zabrani diskriminacije. Iz Ministarstva za ljudska i manjinska prava ističu da su s jedne strane zadovoljni projektom koji je donio rješenje za tajno i samostalno glasanje slabovidih osoba. Dok se za lica sa drugim invaliditetima još mora raditi na ostvarivanju njihovog biračkog prava. Još uvijek ne možemo biti zadovoljni kada su u pitanju ostali invaliditeti. Naravno da se uvijek pokušava da glasačka mjesta budu u objektima koje su pristupačni, tako da se to najčešće i odvija u školama i drugim javnim institucijama koje su pristupačne. Međutim, to još uvijek nije rješeno na pravi način i drugo, postoje i drugi invaliditeti za koje nismo još uvijek postigli mogućnost samostalnog i tajnog glasanja, što je suština glasanja. Nije nam cilj da samo omogućimo biračko pravo, dakle mogućnost samostalnog i tajnog glasanja osoba sa invaliditetom, već i isto tako da budu birani, odnosno da budu birani prije svega u predstavničkim tijelima i naravno na mjestima odlučivanja, jer je to zapravo najkvalitetniji, najbolji, najefikasniji, najbrži način da budu uključeni u društveni život i donose odluke koje se njih tiču na način da se zaista postigne puna ravnopravnost osoba s invaliditetom u Crnoj Gori, od čega smo mi zaista još uvijek prilično daleko. Ingerencije institucije zaštitnika ljudskih prava i sloboda su da postupaju po pritužbi i po službenoj dužnosti kada je neophodna saglasnost oštećenog lica ako je diskriminacija u toku. Naše ovlašćenje su da utvrdimo povredu i da damo preporuku. To je tipično, da kažem, ombudsmansko ovlašćenje i ne razlikuje se puno od sličnih ovlašćenja koje imaju ombudsmani širom svijeta. Ono što je ovdje jako bitno jeste i činjenica da se malo pažnje, čini mi se, posvećuje instituciji zaštitnika sa stanovišta davanja tih preporuka iz prostog razloga što se organi ponašaju na način što smatraju da su to, preporuke, ali da one nemaju obavezujuću pravnu prirodu. Preporuka Evropske komisije o standardima tijela za jednakost koja je donijeta sredinom 2018. godine upozorit će države članice i one buduće koje se na putu Europskoj uniji da moraju preduzeti sve one mjere i aktivnosti da implementiraju odluke tijela za jednakost, uključujući i tijelo crnogorskog ombudsmana kako jeste, sa jedne strane, i sa druge strane, da ne samo da institucija ombudsmana ima pravo i obavezu da izvještava o postupcima koji se vode i preporukama koje donose, nego takvu obavezu imaju i svi oni protiv kojih se postupak vodi pred tijelima za jednakost, što je također jedna novina, relativna novina u ovoj preporuci Evropske komisije.
Kako rekoše naši sagovornici, međunarodni standardi se moraju pratiti, jer zakone koje donosimo, zeleno svjetlo za usvajanje mogu dobiti samo ako su usklađeni sa međunarodnim standardima u toj oblasti. Potencijal i mogućnosti osoba s invaliditetom u sportu su veliki. To potvrđuju i rezultati naših paraolimpijaca, koji su za nešto više od deceniju, koliko postoji Paraolimpijski komitet Crne Gore, postigli izuzetne rezultate na evropskom i svjetskom nivou. 12 godina od osnivanja i punu deceniju od kako je Paraolimpijski komitet Crne Gore dobio i međunarodno priznanje, s pravom možemo nazvati periodom razvoja modernog paraolimpizma kod nas. Paraolimpijske igre u Pekingu, Londonu, Rio de Janeiro, brojna evropska i svjetska prvenstva, ali i nagrade koje se tih takmičenja donose crnogorski sportisti, potvrde su koliko učinak male grupe entuzijasta može da doprinese jednoj zemlji. Crna Gora je protekla dva paraolimpijska ciklusa, posebno na intenzivni od Londona do evo Tokija, koji je bukvalno sutra, što se kaže, iznjedrila nekoliko bisera paraolimpizma, ne samo crnogorskog, nego evropskog i svjetskog. Danas se može podičiti da je imala evropskog šampiona iz Groseta, duplu evropsku vicešampionku. Danas ima prvog juniora svijeta, jednog od najtalentovanijih paraolimpijaca ovog regiona, a što je mnogo, mnogo važno, ima dosta mladih ljudi sa invaliditetom koji ne moraju po nekom strogom pravilu da budu sutra vrhunski sportisti koji su uključeni u sistem sporta, ne samo sporta, nego i sportske rekreacije, a suštinski one rehabilitacije, a sve zajedničkim ciljem da to bude jedna prava, da kažemo, inkluzija, integracija tih lica u neke zdrave stilove života i uopšte crnogorsko društvo. Jedan od onih koji je imao viziju i koji je hrabro zakoračio ka njoj, Dušan Dragović, danas nevjericom sabira sve rezultate koje članovi ove organizacije postižu. Te 2008. on je u Pekingu bio naš jedini predstavnik i to u plivanju. Država je lagano uskočila u kolosijek, nije bilo lako iz početka, nisu ni znali o čemu se mi to govorimo i šta to mi govorimo i čime se bavimo. Dosta se radilo iz kuće, iz individualnih fondova. I vremenom, kako je sve to došlo na svoje, da do dana današnjega imamo 10 sportova koji se praktikuju na programu Internacionalnog paraolimpijskog komiteta, što je vrlo bitno. Imamo licenciranih sportova, u tih 10 sportova sportista, nekih stotinjak već u raznim uzrasnim kategorijama. Tako da to je to same brojke govore da tih 10 godina nije bilo uzaludno jer se radilo osim na proizvodnji vrhunskih sportista, tako i na masovnosti i širenju uopšte. Ovakvom pozicioniranju pomogli su i uspjesi u prvom redu stonotenisera Filipa Radovića, koji je 2015. donio zlatnu medalju sa evropskog prvenstva u Danskoj, atletičara Radmila Baranina, koji je godinu kasnije na evropskom prvenstvu bio prvi u bacanju koplja i drugi u bacanju kugle, kao i našeg barjaktara na paraolimpijskim igrama u Riju 2016. plivača Ilije Tadića, koji ostvaruje zapažene rezultate na bazenima širom Evrope. Marijana Goranović jedina je paraolimpijka koja čak dva puta predstavljala Crnu Goru na paraolimpijskim igrama u Londonu 2012. i Riju 2016. Osvojila je prvu medalju u ženskoj konkurenciji u bacanju kugle na evropskom prvenstvu u atletici u Italiji. Nisam sanjala da ću da stignem do ovog nivoa dokle sam. Sve to nekako kroz igru počelo, međutim ta prva takmičenja, zvanična takmičenja po regionu su me malo bacila u razmišljanje da u stvari to nije igra, nego da to moram da shvatim da je to jedna velika ozbiljnost i da treba odricanja, maltene da se odrekneš svega da bi postigao neki cilj. I kako je vrijeme odmicalo, tako su došla veća takmičenja, bolji rezultati i paraolimpijske igre, evropska prvenstva, moje prve medalje, velike medalje i jako sam zadovoljna. Onih koji žele do sličnih rezultata danas je u Crnoj Gori na stotine. Ja sam generalno i kao mali volio sport i želio se bavim profesionalno nekim sportom. Naravno, zbog invaliditeta nisam mogao kako sam ja htio. Tako da sam nekih 9 ili 10 godina, da kažem, rekreativno trenirao teretana, street workout i tako dalje. A prije nekih godinu i pol sam igrom slučaja došao u Podgoricu i upoznao profesora Igora Tomića, koji me uveo u paraolimpijski sport i sa njim sam malo po malo počeo da se bavim atletikom.
Među nama sportistima ima raznih sportista. Neko to radi iz ljubavi, neko iz nekih materijalnih razloga. Onaj sportista koji to radi iz ljubavi, on zna šta je vaš sport i šta sve sport nosi. Ja sam prije svega srećna što sam profutovala mnogo. Srećna sam što sam stekla nova prijateljstva. Srećna sam što sam osvojila mnogo medalja. Naravno, imalo je tu i gubitaka i da izgubim mečeva i nekad mi je dolazilo da jednostavno kažem nije to za mene, ne mogu ja ovo, jer odricala sam se mnogo čega, da bi bila išla na takmičenjima, da bi prisustvovala treninzima, da ono, i sami znate da ja inače i radim i treniram i studiram i dosta je teško uskladiti sve obaveze. Ali jednostavno sam se pronašla u tome i rekla sam da želim to i krenula sam dalje. Ne možete ni da zamislite koliko to mnogo znači. U momentu ste mnogo posebni na koliko mislite da nemate snage da nešto iznesete i uradite, zapravo vidite da imate i više snage nego što mislite. Upoznajete mnogo ljudi, steknete samopouzdanje i jači karakter. Ova godina je veoma bitna za nas, očekuju nas jaka prvenstva. Meni i Slobodanki Gurašić, prvo prvenstvo posle kategorizacije, prvo takmičenje posle kategorizacije u Sloveniji. Open turnir, najjači turnir. Sastaćemo se sa najjačim igračima svijeta, tako da je to jedan veliki podvig i da vidimo gdje smo. Važno je da ljudi u komitetu razumiju sport, sportiste i njihove potrebe. Na tome se insistira od osnivanja organizacije. Aktuelni generalni sekretar nosi iskustvo učešća na 3 svjetska i 3 evropska takmičenja u atletici. Potrebno je da se odreknete faktički svega i da sve što vam ostane u životu fokusirate na taj rad koji vodi do tog krajnjeg cilja, krajnjeg uspjeha, ostvarivanja tih sportskih snova. Ranitović je zadovoljan što je koncept paraolimpizma u Crnoj Gori danas poznat. Zbog toga se kaže, brže šire i napreduju. Još uvijek je potrebno da ti mladi talenti ili novi sportisti budu pronađeni, ali sve je više primjera da su oni već upoznati sa konceptom paraolimpizma i da ga lakše prihvate nego što je to bilo prije. Zbog toga se tako brzo i širimo i zbog toga baza sportista raste. Rezultate svog rada Paraolimpijski komitet je prije nekoliko dana predstavio i građanima glavnog grada u okviru manifestacije Dan reprezentacija. Ponosno, sa ostalim crnogorskim sportistima, pokazali su svoja odličija i objasnili zašto je važno da se mladi opredijele za sport. To je i interes vlade. Želimo da usmjerimo djecu ka zdravim stilovima života, da ih usmjerimo ka sportu i da im negdje pokažemo ko treba da im budu pravi uzori. Kao što znate, država smo sa 600.000 ljudi i mislim da smo svjetski sportski fenomen, da postižemo takve rezultate, da imamo takve medalje, da imamo takvi uspjeh u sportu. A sa druge strane želimo našoj djeci, našim budućim sportistima da pokažemo kolika je čast i privilegija biti, boriti se pod zastavom svoje države, igrati za svoju državu i kolika je to čast treba da predstavlja za svakog našeg sportistu. U Paraolimpijskom komitetu nastavljaju svoju misiju. Ne radi se samo u Podgorici, naravno glavni je grad i onda svi nekako je baza i veća, ali od plivanja u Budvi, stonog tenisa na Cetinju, golbala u Nikšiću, u Pljevljima sjedeći odbojke, tako da to je već neka široka lepeza. Opet sve se nekako bazira na sportskim ustanovama koje su rasprostranjene, kojih ima i nema i znate sami kako je to sad danas u Crnoj Gori. Ali tamo gdje ima, recimo, bazen, guramo plivanje, gdje ima atletska staza ili stadion, atletika, pucanje, već gdje može biti neka sala i već kako to u opštinama bude. Samo u ovoj godini paraolimpijce čeka više od 40 međunarodnih takmičenja. Glavni cilj, norma za paraolimpijske igre u Tokiju. Samo ove godine ćemo realizovati 6 velikih takmičenja, 5 evropskih svjetskih prvenstva plus evropske igre mladih paraolimpijaca plus niz međunarodnih sankcionisanih takmičenja na kojima će naše paraolimpijci primarno u ovoj godini juriti norme za Tokio, ne bili u Tokiju imali što više predstavnika. U Pekingu je bio Sandule Dragović, Marijana Goranović samo u Londonu, u Rio de Janeiro smo već imali Marijanu Iliju Tadića u 2 sporta, u 4 discipline. Ja kao čovjek koji radi sa njima
smatrao bi ličnim neuspjehom da u Tokiju sljedeće godine bar ne budemo imali jedan sport više, jednog sportistu više, a možda to bude i više predstavnika. Najznačajniju pobjedu paraolimpijci ipak bilježe na svom terenu. Sve ove godine biju bitku više, da društvu pokažu kvalitet i svoje sposobnosti. Kao rezultat tog truda, društvo ostavlja prostor da svi ponaosob budu ravnopravni, a ponekad i privilegovani članovi društva.